Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. Prva sednica redovnog prolećnog zasedanja Skupštine Srbije počeće 6. marta u 10 časova, a na dnevnom redu je više zakonskih predloga, među kojima i predlog zakona o policiji i izmena zakona o javnom redu i miru. Ispred doma Narodne skupštine poslanike će dočekati svečana garda Vojske Srbije, a na početku sednice će biti intonirana himna Srbije. Prolećno zasedanje parlamenta ne može da traje duže od 90 dana. Snežne padavine tokom noći i jutra uslovile su povećanje snežnog pokrivača i do 15 cm. Lokalni kolovozi na teritoriji opštine Stara Pazova su prohodni, s obzirom da su dežurne ekipe i mehanizacija javno-komunalnog preduzeća Čistoća tokom jutra i noći na terenu. Soli i rizla ima u dovoljnim količinama. Saopštavaju iz ovog preduzeća uz apel svim učesnicima u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, voze prilagođenom brzinom i održavaju rastojanje i odstojanje tokom vožnje. Svi putevi na teritoriju opštine Stara Pazova su prohodni. Juče smo imali nove količine snega i noća, sve ekipe su radile tokom cele noći. Što se tiče lokalnih puteva, koji su nama prvog prioriteta, znači oni su kompletno očišćeni i jutro su 7 sati, 6 ekipa je na terenu i čiste sporedne ulice po celoj opštine Stara Pazova. Javno-komunalno preduzeće Toplana u Staroj Pazovi uvela je 24-časovni sistem daljinskog grejanja za 1800 korisnika, što je oko 111.000 kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora. Danonoćni režim grejanja stupio 24. februara i trajaće do 2. marta, ističu u ovom preduzeću. Za razliku od prošle godine, kada je ovaj režim bio na snazi više od mesec dana, ove godine će potrajati svega nekoliko. Procene su nadležnih. 24-časovni sistem grejanja uveden je u 3 sremske opštine: Staru Pazovu, Sremsku Mitrovicu i Pećince. Za posebne programe zdravstvene zaštite pokrajinska vlada odvojiće 39 miliona dinara, a programe će realizovati Klinički centar Vojvodine, Institut za javno zdravlje u saradnji sa Zavodima za javno zdravlje, Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine i Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine. Novac je između ostalog namenjen savremenoj terapijskoj i dijagnostičkoj metodi u lečenju multiple skleroze, rano prepoznavanju mentalnih poremećaja razvojnog doba, ali i ponovnom uvođenju napređenog programa kontrole krvnog pritiska i srčanog ritma kod hipertenzivnih trudnica. Poezija je poseban univerzum gde se susreću pesnik i čitalac, a pesma je mesto susreta u trenutku kada čitalac počne da je čita. Smatra Živka Komlenac, pesnikinja čija je treća zbirka poezije pod nazivom U zvezdanom telu predstavljena sinoć u Novoj Pazovi. U ovoj zbirci, koja je izašla 20 godina nakon objavljivanja druge, pesnikinja je sabrala sve ove godine o kojima se opraštala od ljudi koje je volela i pri tome sama rasla. Književno veče vodila Ljiljana Sekimić, bibliotekarka u Novopazovačkom ogranku Narodne biblioteke, a muzički veče obogatio tamburaški orkestar Hrvatskog kulturnog prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Živka Komlenac je pedagog u vrtiću u Šidu, a pored poezije napisala i nekoliko scenskih igara za decu i više stručnih radova iz pedagogije. Prisutni na promociji u Novoj Pazovi dobili su na poklon njenu knjigu uz lični stih, koji je ona odabrala za svakog. U četvrtak će u biblioteci u Staroj Pazovi biti predstavljen beogradski spomenarnik autorke Nede Kovačević. U pitanju su zanimljive priče o više od 400 spomenika naše prestonice. Početak književne večeri je najavljen za 18 časova. Od sutra kao i u petak i subotu na snazi će u većim delovima zemlje biti crveni meteo alarm, jer će prema prognozama meteorologa biti izuzetno hladno, a bit će i kiše koja će se lediti pri tlu. Na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda je objašnjeno da crveni meteo alarm znači da su prognozirane naročito opasne vremenske pojave, a takvog su intenziteta da mogu prouzrokovati veliku materijalnu štetu i biti veoma opasne po bezbednost ljudi i životinja. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Prijetno.